Mama Marketing, Radija Bik. Mama Marketing, Radija Bik, Bik. Maro, još penzija nije bila, ovaj mjesec slava. Mićo auto treba registrovati. Valja na svadbu kod bojnog sina. Pa jesi li čula, ženo, za penzionerske kredite Brčko gas? Kod njih sve može. Pare odma, nema onih žiranata i Bog da nas vidi. Ajmo zajedno do njih. Ženo, ih sjedi kod pozorišta i skupštine tu u Banja Luci. A možemo ih i nazvati na 051 piš 492-333 i zakazati se fino. E sad možemo s mirom i kafu popiti. Brčko gas, penzionersko mikrokreditno društvo. 492-333. ABC Bau Centar, centar tehnike i vrta Banja Luka. Svakodnevno kvalitetna roba za vašu kuću, okućnicu ili stan. Najkonkurentnija ponuda u gradu. Elektro i vodomaterijali, sve za vaša kupatila i grijanje, bijela tehnika, kućanski aparati, ogradni sistemi, građevinski materijal, stolarija, agrar i vrt, pet shop, ABC centar, Krađorđeva 79, Lauš, za sve domaćice, domaćine i majstore, ABC i Metalex, partneri za dobru budućnost. Pustite odličnu zabavu petkom na Hajdučkim vodama. Pripremili smo samo za vas pastrmku u pola cijene. Muziku uživo uz benda Moj rođak se sela. I probajte do 24 časa. Očekujemo vas. Vaše Hajdučke vode. Napravite vašu najbolju kalkulaciju. Potražite kort, vikend akciju. Batak sa paraprekom kilogram 3,50. Sladoled Quattro Jafa 4,75. Pivo Apatinsko 2 litra 1,79. Tečni deterđent za veš 4 litra 5,75. I još mnogo niskih cijena u svim kort marketima. Prvo penzionersko mikrokreditno društvo, filijala Trebinje, nudi gotovinske kredite bez žiranata za sve penzionere. Bez obzira na godine ili iznos penzije, isplata istog dana. Pozovite 059-490-770 ili nas posjetite u ulici Kralja Petra I, broj 18, na trgu kod gradske pijace. Prvo penzionersko mikrokreditno društvo, krediti za penzionere 059-490-770. Samo vaše, samo penzionersko. Ole! Počela je igra Nektar Limenki. Od 11. juna do 9. avgusta. Šalji kodove ispod otvarača Nektar Limenki putem SMS-a ili putem... besplatno. I svaki dan osvoji mini frižider, fudbalski dres, Adidas loptu ili pet cooler bagova. Glavnu nagradu vozit ćeš potpuno novi Fiat 500. Šalji i vozi. Nektar pi. Veliko sezonsko sniženje u Unikopu. Veliko sezonsko sniženje u Unikopu. Italijanska granitna keramika u prvoj klasi već od 9,80 km po metru kvadratnom. Sanitarna oprema za kupatilo snižena do 20%. Za tuš kabine obezbeđen popust i do 50%. Požurite, akcija traje do isteka zaliha. Unikop Home, pravo ime za dom. Unikop Trade, Cara Dušana 178. Trn, Laktaši.